Reci mi, kako gledaš onda na trenutnu, recimo, vladajuću koaliciju u Sarajevu, koaliciju trojke? Pa nema tu vezu. Meni se onaj komši sviđa, ono je divan čovjek. Ja sam jedne prilike bio ranjen. Dobio sam 4-5 metaka i djevojka me vozila u kolicima. Čovjek je prišao, pomilkio me po glavi, dao mi 100 maraka. Boga. Tek tako? Tad sam bio nula ja. Znači, u kolicima me cura vozi da me malo provoza, da malo uzmem zraka. Pomilki me čovjek po glavi, da mi 100 maraka. Ja vam to nikad ne zaboravim. Znači, za mene je on gospodin. Da. Ali evo, kad već govorimo o nekim političkim temama, svakako da će Bakir Izetbegović imati ozbiljnog konkurenta u vidu Denisa Bećirovića. Da li se slažeš? A izvini, ko je taj Denis Bećirović? A i on je sad kandidat. Ne znam, Allaham ja ko je Denis Bećirović. Boga, možda si ti čuo zadnjeg, ja nisam nikad. Gdje će on imati konkurenta? Bakir da ima konkurenta. Smiješno, Allaham. Ajde, to uljepšao se mi dan. I evo, ne znam šta za kraj, imaš li neku poruku, pošto... Da, ima mlađoj Raji. Evo, mlađoj Raji, u tom kontekstu da se danas sve bukvalno na ulici rešava nekim nasilnim putem, oružjem, pucnjavama, bombama. Pa nema oružja puno, bolan, nema pištolja, bolan. A 1, 2, 2 sad ljudi. Ima ljudi koji odluče se za to, to su većinom pošteni ljudi. Kada možemo očekivati borbu? Ona se spominje u septembru. Pa možda i u augustu. Da li će doći zaista do... Možda i u augustu, ako Bog da. Možda i u augustu. A doće, evo, ja sam tu, organizacija je tu, čovjek je odobrio iz Sarajeva što se sve pita za te koncerte, taj čovjek je odobrio, evo, on je odobrio ovaj, ako se bude htio pobiti Bujrum, ako ne bude, nek je živ i zdrav, to je to.